Dobar dan. Drastičan porast troškova života koje ne prati povećanje plaća i naknada natjerali su članove Upravnog odbora Saveza sindikata policije Federacije BiH da održe sjednicu u travnju. Ključna tema travničkog sastanka, odlazak desetina policijskih službenika iz svih kantona i odnos njihovih i plaća zastupnika na svim nivoima. Sindikalisti osnovnog i srednjeg obrazovanja Hercegovačko-neretvanskog kantona pozivaju kantonalnu vladu na dijalog i pregovore o plaći te isplati pravosnažnih presuda. Zajednički ćemo svi u štrajk upozorenja koji bude kad bude kako se dogovorimo. Za 10 godina potrošačka korpa u Bosni i Hercegovini skuplja za 537 maraka, a prosječna plaća povećana tek za 162 marke. Energenti su svi poskupljeni, sad se priča o povećanju cijena i električne energije, plin i nafta. Ko je izvan granica Bosne i Hercegovine odgovoran za krizu unutar zemlje? Šta je iza šutnje Aleksandra Vučića? Zašto je Balkan ponovo nemiran? U rezimeu Jasmine Vilić odgovara Zijad Bećirović. Drastičan porast troškova života koje ne prati povećanje plaća i naknada, zbog čega se desetine policijskih službenika iz svih kantona odlučuju na trajni odlazak iz Bosne i Hercegovine, bile su ključne teme sjednice Upravnog odbora Saveza sindikata policije Federacije BiH održane u Travniku. Ponižavajućim su nazvali odnos njihovih i plaća zastupnika na svim nivoima, zbog čega traže povećanje od naredne budžetske godine. U suprotnom, ne isključuju ni organiziranje štrajka. Za nove budžetske godine tražit ćemo svi da policijski službenici imaju plaću najmanje od 1300 maraka, a da državni službenici i namještenici imaju prosječnu platu u federaciji od 1000 maraka. Jer trenutno stanje, barem kada su u pitanju plaće, potpuno je kažu neujednačeno najteži materijalni položaj policijskih te državnih službenika i namještenika trenutno je u Srednjobosanskom kantonu. Stoga prije planiranja budžeta za narednu godinu imaju jedinstven stav. Tražit ćemo otprilike da se na nivou čitave federacije bude ista. Sada je trenutno, recimo, u SBK je ona 780, dakle, naš uposlenik u administraciji ima 200 maraka manju plaću od ostalih uposlenika na nivou federacije. Zastupnici u federalnom parlamentu imaju od policajca veću platu 5-6 puta, da od uposlenika, državnog službenika, namještenika u MUP-u imaju 8-9 puta, mislim da je to sramota, mi to više nećemo dozvoliti. Kažu, imali su razumijevanja za smanjenje privrednih aktivnosti i pad prihoda u vrijeme pandemije. Međutim, zbog stalnog povećanja životnih troškova, a koje ne prati rast plaća i naknada, ugrožene su ne samo njihove porodice, nego dostojanstvo i odgovornost u izvršavanju svakodnevnih policijskih zadataka. Stoga često svjedoče odlasku mladih kolega koji umjesto policijskog posla za koji su se školovali odlaze raditi kao građevinski radnici širom Europe. Mnoge mlade kolege koje su prije nekoliko godina ušle u sastav policije širom federacije napustuju policiju i odlaze zapadnim zemljama. Sve uzrok, najveći je uzrok plata i naknada i nesigurnost njihovih porodica. Usto, ističu da će se naredne godine skoro polovina policijskih službenika penzionisati, a niko ne razmišlja kako popuniti njihova mjesta. Malim plaćama od kojih se ne može živjeti očigledno neće. Jer ako policijski službenici bježe od nesigurnosti, kakva je to poruka svima nama? Korisnici budžeta u Hercegovačko-neretvanskom kantonu uputili su zajednički dopis kantonalnoj vladi u kojem su zatražili sastanak da bi zajednički pronašli rješenje za probleme s kojima se suočavaju. Još nikakav odgovor iz vlade nisu dobili, pa su primorani putem medija zatražiti brže očitovanje, a najavili su eventualne proteste upozorenja ukoliko odgovor izostane. Najteža situacija trenutačno je u sindikatima osnovnog obrazovanja u HNŽ-u, s obzirom na to da još nemaju potpisan kolektivni ugovor. Pozivam sve sindikate korisnika proračuna da pomognu sindikatima osnovnog obrazovanja da mi do kraja 11. mjeseca potpišemo kolektivni ugovor, jer poslije kraja 11. mjeseca on gubi svoju važnost. I to je sada nama najveći prioritet. Korisnici proračuna u Hercegovačko-neretvanskoj županiji jednoglasno su podržali sindikat osnovnog obrazovanja te najavili sindikalne aktivnosti ako vlada HNŽ-a ne pokaže razumijevanje.
anketirat ćemo naše članstvo, zajednički ćemo svi u štrajk upozorenja koji bude kad bude, kako se dogovorimo, znači ako članstvo na to pristane, a onda poslije toga, ako se vlada ogluši, slijede dalje koraci. Milić pojašnjava da su nezadovoljni i u sindikatu srednjih škola. Među ostalim, gorući problem je, kaže, prijem na neodređeno vrijeme. Uposlenici srednjih škola koji su članovi mog sindikata nisu naplatili plaće iz 2002. godine. Znači, to nisu sad nekakve naknade, Bog zna kakve, nego plaće koje su ljudi zaradili. Isplate tužbi problem su i službenicima i namještenicima u organima državne službe u HNŽ-u. Na problem isplate pravosnažnih presuda upozoravaju i u sindikatu policije HNŽ-a. Smatraju da su diskriminirani kada je riječ o isplatama pravosnažnih presuda iz 2011. godine, s obzirom na činjenicu da naknade, iako u većem dijelu, ipak nisu isplaćene svim proračunskim korisnicima. Od 6. mjeseca ove godine aktivno radili na ovom problemu, znači sa resornim ministrima i uredom premijera vlade. Imali smo, da kažem, čvrsta obećanja da će se to desiti, da će se isplatiti onaj dio koji je predviđen budžetom, a to je otprilike onih 4,5 miliona što je zaknjiženo kao dug i da će se to realizovati na ove pravosnažne sudske presude. Sindikalisti pozivaju vladu na dijalog i pregovore, te poručuju da je došlo vrijeme za sindikalno jedinstvo. Ako reakcija izostane, bit će primorani sindikalnim aktivnostima rješavati probleme. Osim isplate sudskih presuda, sindikalisti traže i povećanje plaća uslijed povećanja životnih troškova. Zaposlenost u ovoj zemlji ne znači mnogo. Uzme li se u obzir da prosječna plaća nije dovoljna ni za osnovne troškove života. Za 10 godina potrošačka korpa u Bosni i Hercegovini poskupjela je za 537 maraka, dok je prosječna plaća povećana za 162 marke. Nesrazmjeran rast plaća i potrošačke korpe samo je pokazatelj da je vlast na svim nivoima u BiH apsolutno zanemarila interese radnika. Sušna ljetna sezona dovela je do velikog poskupljenja žitarica i uljarica, koje čine osnovu za ishranu stoke, pa su domaći proizvođači prinuđeni da, iako ne žele, podižu cijene. Za mene je najviše poskupo sad recimo umjetno gnojivo, nafta, benzin, nafta, to, gorivo znači. To što nama treba seljacima da radimo sa tim. I onda moramo i mi odmah dizati svoje proizvode, cijenu normalno. E, onda kupci se žale. Kupuj koliko mogu, svi bi mogli kupiti svašta i da naprave svašta, ali nema. Penzije i plate su male, navode građani. Kupuju samo onoliko koliko trenutno mogu. Pa prilično je teško, penzioner, pa sabiramo se kraj s krajem. Koliko može, uzme se, koliko ne može. Poskupo je sve, ne samo ovi povrće, voće i to. Sve je poskuplo i dalje će poskupljivati, tako sam čuo. Ali se teško živi od penzije sa tim. Zato ideš uvijek gdje je negdje jeftinije. Svjetska povećanja su se samo prelila kod nas, kažu iz Unije udruženja poslodavaca, te navodi da je hrana poskupjela za 10% u posljednjih godinu dana. Poskupile su i druge sirovine, znači energenti su svi poskupile, evo sad se priča o povećanju cijena, i električne energije, plin i nafta su isto na visokom nivou također. Evo, metalna industrija, sve proizvode, osnovne sirovine metalne industrije su poskuple, tako da je za očekivati da dobijemo negdje na godišnjem nivou inflaciju od sigurno jedno 5%. U narednih godinu dana se ne može očekivati značajnije smanjenje cijena hrane, a ni svega ostalog, navode. Ono što zabrinjava jeste trend rasta cijena svih drugih proizvoda, a između ostalih i mesa koji je primjetan. Na koji način će se ovaj problem riješiti, još se ne zna. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Kako je rečeno na sjednici kolegija, dnevni red se sastoji od jedne tačke. Stanje o isporuci kisika javnim zdravstvenim ustanovama u RS-u. Zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima RS-a po hitnom postupku. Kroz ovu tačku provučen je i zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima RS-a po hitnom postupku. Prava adresa za izmjenu ovog zakona je Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, a ne Skupština Republike Srpske. U suštini je činjenica da se trenutno ne može obezbijediti medicinski kiseonik.
ali ovaj problem se ne vuče od juče, niti kao što piše u dnevnom redu zbog COVID situacije. Ovaj problem traje od vremena njihove vladavine i nikad se u Republici Srpskoj nije koristio medicinski kiseonik. To je tema koju je i opozicija tražila da dođe na dnevni red i meni je drago da ćemo imati priliku da svi zajedno razmijenimo i svoja znanja, ali da ljudi iz struke kažu sve ono što zanima našu javnost, a vezano je za kiseonik u Republici Srpskoj. Interesantna, važna, životna tema i konačno očekujem da sve one istine izađu na vidjelo. Tvrdi da je do sad urađeno dosta posla, da je ispunio jedan dio predizbornih obećanja i da će dalje nastaviti. Međutim, je li se banjalučki gradonačelnik Draško Stanivuković u posljednje vrijeme više zainteresirao za neke visoke političke teme nego za rješavanje pitanja građana i grada? I ono što je potpuno neraznamno, diskutovati po emisiji, ako imate hrabrost... U šta papira? Pred banjalučkim gradonačelnikom mnogo papira i dokumenata i obećanja iz predizborne kampanje koje treba ispuniti. Da se on još uvijek nije snašao najbolje u toj funkciji gradonačelnika, da on i dalje pre svega se ponaša kao da je u opoziciji i radi sve te performanse. Kao opozicioni kandidat u kampanji ukazivao je na brojne probleme. Između ostalog čupao i loše postavljen asfalt. Predizborna kampanja je jedno, a mandat gradonačelnika nešto drugo. A sa druge strane vidimo da daje i neke izjave koje se tiču neke mnogo više politike na mnogo višem nivou u odnosu na ono što je njegova nadležnost. Pitanja Bosne i Hercegovine, uređenja njenog, uređenja Republike Srpske, nego onih pitanja koji su konkretno u njegovom domenu, a to je funkcionisanje grada Banja Luke. Nije tajna nego realnost da Stanivuković u posljednje vrijeme govori i komentariše o višim političkim temama. Razlog je možda prema pojedinim tvrdnjama što se priprema za neku od većih političkih funkcija. Realnost je i da predstavnici vladajuće koalicije u gradskoj skupštini kritikuju njegov rad. Da je sposobnost gradonačelnika da obezbijedi dovoljan broj ruku, dovoljan broj odbornika koji će podržati njegov prijedlog, a ne na ovaj način da dolazimo ovdje da se svađamo. Namjera gradonačelnika da odugovlači sa predlaganjem ovih bitnih dokumenata. A koronavirus ušao u gradski parlament. Jedan od odbornika vladajuće većine bio je zaražen, pa se virus proširio na još nekoliko odbornika. Zbog koronavirusa je gradonačelnik u izolaciji. Obećava. Dajem riječ da ćemo dati svoj maksimalni doprinos da iz izolacije, iz kuće, radimo maksimalno, posvećeno i pružimo svoj doprinos u datim okolnostima. Skupština grada neće raditi najmanje 2 sedmice. Možda i više, a time je gradonačelnik. Posla mnogo, a građani čekaju. Ne trebaju obećanja i priče o visokoj politici, nego konkretna djela. Koronabilanc. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini zabilježeno je 709 novozaraženih koronavirusom, a od posljedica zaraze preminulo je 27 osoba. Od toga u Federaciji je 439 novih slučajeva i 10 smrtnih ishoda, a u Republici Srpskoj 229 novozaraženih i 17 preminulih. U Brčkom distriktu zabilježen je 41 novi slučaj zaraze bez smrtnih ishoda. I dok je u Republici Srpskoj od danas počela vakcinacija trećom dozom, u kantonu Sarajevo na vakcinaciju drugom dozom vakcine čeka stotine građana. A Disa, šta kažu brojke? Pa upravo tako, Anele. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo, u ovom kantonu do sada sa dvije doze vakcine vakcinisano je otprilike 153.000 naših sugrađana i to je procentualno 46%. Kada govorimo o onima koji su vakcinisani tek sa jednom dozom vakcine, 27.000 naših građana primilo je jednu dozu vakcine. U onom trenutku kada i oni prime drugu dozu vakcine, procentualno kada napravimo
pratimo te parametre, možemo govoriti o ukupnom broju 51,59% vakcinisanih u kantonu Sarajevo. Ako govorimo o starosnoj dobi onih koji su vakcinisani, najmanje vakcinisanih je u dobi, starosnoj dobi od 19 do 25 godina, a najviše vakcinisanih je starosne dobi od 36 do 45 godina. Ono što možemo još da kažemo da od ukupnog broja vakcinisanih u kantonu Sarajevo je 116.000 naših sugrađana, dok su ostali primili vakcinu na nekim drugim lokacijama. Veliki broj je onih koji su vakcinu primili preko granica naše države. Znamo od početka kakva je situacija bila sa nabavkom vakcina. Ono što je specifično za kanton Sarajevo jeste da vakcinacija sa ovog lokaliteta, dakle iz Zetre, prestaje 1. novembra i nastavlja se u domovima zdravlja. To bi na neki način trebalo da rastereti i sam medicinski kadar koji je sve vrijeme od početka vakcinacije bio na raspolaganju ovdje u Zetri. Predlažem da poslušamo izjavu šefa glavnog koordinatora vakcinacije u kantonu Sarajevo. Što se tiče zadovoljstva, ja sam zadovoljan, oko 46% je ukupno vakcinisane naših građana u kantonu Sarajevo, što je jedan vrlo impozantan broj za razliku od svih ostalih kantona u federaciji. Mislim da smo uradili strašno dobar posao, pogotovo na vakcinalnom punktu Zetra, kroz koji je profiltriralo skoro sav ovaj postotak koji sam naveo. Što se tiče prebacivanja imunizacije u javnu ustanovu Dom zdravlja kantona Sarajevo, u smislu rasterećenja kadra, bit će pristupačnije našem osoblju koje neće morati više da dolazi na vakcinalni punkt Zetra, tako da je samo faktički ostala još organizaciona jedinica centar da se oformi i to će u ovih narednih desetak dana da krene sa radom i vakcinalni punkt Zetra. Zetra se zatvara 1.11. i svi naši građani do 1.11. mogu i dalje da dolaze na Zetru da prime svoje i prve doze, a i revakcine. Adisa, i federalni krizni štab produžio je mjere za još 2 sedmice. Je li sve ostalo isto? Sve ostaje isto, dakle, postoji rizik od širenja zaraze i dalje, rekli su iz federalnog kriznog štaba. Držanje distance, nošenje maski u zatvorenom prostoru, ograničenje osoba koje su u zatvorenom prostoru, sve ostaje isto kao i do sada u naredne 2 sedmice. Još jedan put su apelovali na naše sugrađane da se vakcinišu. To je jedina prevencija, svjedoči tome i broj kada najmanji procenat onih koji su hospitalizovani su oni koji su vakcinisani. Tako da to je jedina prevencija koju trenutno imamo. Ono što možemo spomenuti, možda ohrabrujuće brojke u protekla 24 sata ako govorimo o kantonu Sarajevo, iako je 181 osoba novozaražena, 160 je onih koji su se oporavili, dok je u protekla 24 sata u kantonu Sarajevo zabilježen jedan smrtni ishod. I dalje ćemo pratiti šta će se dešavati sa koronavirusom, ali naravno sa vakcinacijom koja će se, eto kako smo čuli i maločas, od 1. novembra preseliti u domove zdravlja. Anele? Adisa, hvala ti. Bila je to Adisa Šehić. Govorili smo o epidemiološkoj situaciji u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno vakcinaciji u kantonu Sarajevo. Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona donijelo je odluku o zapošljavanju novih 108 policijskih službenika. Enesa, da li će se ovim novim policijskim službenicima riješiti gorući problem manjka policijskog kadra? I evo, ako su se oglasili, šta kažu iz vlade? Anele, nadajmo se da se hoće riješiti ovaj problem, jer najveći teret migrantske krize u Bosni i Hercegovini nosi upravo policija Unsko-sanskog kantona, a baš se uz pojavu migrantske krize osjetilo da nedostaje policajaca. U konkursnu proceduru se kreće odmah, a iz vlade Unsko-sanskog kantona kažu da će u budžetu za narednu godinu planirati oko 500.000 maraka za ovu svrhu. Kroz naredne 3 godine Ministarstvo unutrašnjih poslova planira primiti 350 policijskih službenika. Razloga je, kažu iz MUP-a, nekoliko. Penzionisanje, migrantska kriza te poruke koje u posljednje vrijeme dolaze iz entiteta Republika Srpska. Sigurno da nam treba taj broj policijskih službenika. Pokazalo se, znači, i kroz migrantsku krizu, kroz pandemiju, a vidimo i ove poruke koje nam dolaze iz manjeg BH entiteta da mi moramo
ujačati ovaj policijski sistem, tako da će pored prijema policijskih službenika u idućoj godini biti nabavka ponovo određenog naoružanja. Iz MUP-a ističu da će sve biti transparentno, te da će prvi put sva pitanja biti dostupna javno na službenim stranicama. Prvi dio testa će biti iz općeg znanja. Drugi dio testa će biti poseban test koji obuhvata znači poznavanje zakona i propisa za radna mjesta za koja policijski službenici apliciraju. Treći dio testa je fizička sposobnost, a četvrti ljekarski pregled. Nakon odabira najbolji kandidati će biti upućeni na Policijsku akademiju Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova na petomjesečnu obuku. Pravo prijave imaju sve osobe sa srednjim obrazovanjem od 18 do 27 godina. Iz Bihaća za sada toliko. O drugim temama nešto kasnije. Upravo tako, Enesa, vidimo se nešto kasnije, a mi ćemo se, poštovani gledaoci, još jednom vratiti kratko na političke teme. Završen je sastanak lidera opozicije u RS-u. Teme razgovora bile su najnovija kriza koju je izazvao član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i nadolazeći izbori u Prijedoru. U ovim trenucima je počela i preskonferencija, a javnosti se obraća lider SNSD-a, odnosno domaćin sastanka Mirko Šarović. Govornik sa kojim smo usaglašavali naše stavove, tako da znate, on ima privatnu neodloženu obavezu i neće ga biti nekoliko dana, ali evo, i on je dio ovog našeg današnjeg dogovora i ove konferencije. Osnovne teme koje su šefovi opozicionih stranaka danas imali na dnevnom redu, to je pitanje realizacije ili realizacije zaključaka sa posljednjih protesta opozicije u Banja Luci prije, kao što znate tačno, prošlo je više od 15 dana. 15 dana jesu bili neki rokovi koji smo zadali vlasti kao zaključke sa tog mitinga. Druga tema je bila različite inicijative koje smo čuli prije svega od predsjednika SNSD-a, odnosno gospodina Milorada Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, koja se tiču vraćanja u nadležnost Republike Srpske više nadležnosti i institucija koje sada djeluju na nivou Bosne i Hercegovine. I treće pitanje koje se nametnulo samo po sebi, to su vanredni izbori za grad Prijedor koji bi po odluci i CIK-a trebali da se održe 12. decembra ove godine. Ja ću iskoristiti priliku da kažem nekoliko uvodnih napomena. Naravno, riječ će uzeti i šefovi stranaka, a ostajemo i tu na raspolaganju za eventualna pitanja koja ćete vi da postavite ukoliko naši odgovori ne budu sadržani. Poštovani gledalci, bio je to Mirko Šarović, lider SDS-a. Svakako o ishodu sastanka i detaljima opširnije u našem drugom dnevniku u 19.30. Druga faza programa Romacted, koja podrazumijeva napore za poboljšanje integracije romske populacije u lokalnim zajednicama, započela je 1. januara ove godine. U nastavku, među ostalim, i o rezultatima ovih aktivnosti. Radi se o zajedničkoj inicijativi Evropske unije i Vijeća Evrope koja se implementira u 12 općina i gradova u Bosni i Hercegovini u osnaživanju romske populacije. Ja sam Ujesira Purić. U nastavku donosimo priču kako se općina Kakanji i ski centar Ponijeri pripremaju za predstojeću zimsku turističku sezonu. U emisiji donosimo i intervju sa glumcem Miodragom Radonjićem, jednim od glavnih aktera hit filma Miloša Avramovića Južni vetar 2, ubrzanje kojim je otvoren Tuzla Film Festival. Kakav je odnos Njemačke i cijele Evropske unije prema Bosni i Hercegovini? Da li će, ko i kakve poteze povući s ciljem stabilizacije krize? Šta čeka Bosnu i Hercegovinu? Rezime. Druga faza programa Romacted započela 1. januara ove godine. Promovisanje dobrog upravljanja i osnaživanja romske zajednice na lokalnom nivou zajedničke inicijative Evropske unije i Vijeća Evrope koja se implementira u 12 opština i gradova u Bosni i Hercegovini ozvaničena je danas i u Sarajevu svečanim potpisivanjem.
Romaktet podrazumijeva konsolidaciju i proširenje napora za poboljšanje integracije romske populacije u lokalnim zajednicama. Druga faza projekta imaće tri nove komponente: odgovorno budžetiranje prema Romima, osnaživanje i reintegracija romskih povratnika te pronalaženje sistemskih rješenja za COVID akcije. Suština ovog projekta je da se podstiče dobra vladavina i dobre politike koje se odnose na Rome, i s tim da se uključe Romi u kreiranju tih politika i u njihovoj implementaciji. Želim da napomenem da je ministarstvo u proteklih godina preko 51 milijuna konvertibilnih maraka uložilo zajedno sa svojim donatorima i lokalnim zajednicama, to jeste opštinama i gradovima. Također želim još da kažem i da ponovim da ministarstvo u narednom periodu ima još mnoge druge planove i tako će raditi na ovim kao do sada, a i u narednom periodu na poboljšanje statusa Roma i same inkluzije Roma. Projekat će biti implementiran do 2024. godine u 12 opština: Kakanj, Visoko, Vukosavlje, Prnjavor, Gradiška, Tuzla, Brčko, Bijeljina, Kalesija, Doboj, Travnik i Donji Vakuf. Zbog socijalne ravnopravnosti i podjednaka prava svih građana koji žive na području grada Bijeljine želimo služiti kao pozitivan primjer. Mislim da je romska zajednica u Tuzli jedna od najjačih romskih zajednica u Bosni i Hercegovini. Kada je u pitanju obrazovanje, veliki broj Roma u Tuzli je obrazovano i redovno u osnovnu pa i u srednje škole. Ciljne grupe projekta su lokalne samouprave i romske zajednice iz odabranih opština. Mi ćemo kroz ovaj program formirati radne grupe od romske zajednice, radne grupe od institucija, i te dvije radne grupe će se poslije sastaviti u jednu radnu grupu koji će kreirati politike na tom nivou i rješavati probleme. Prema već zastarjelom popisu iz 2013. godine, u Bosni i Hercegovini živi nešto više od 12.500 Roma, dok ih je prema procjenama nevladinih organizacija oko 70.000. Ogromna razlika pravda se time da veliki broj Roma nema dokumente i nije upisan u matične knjige. Cilj mnogih programa i projekata stranih organizacija je osnaživanje Roma. Takav je projekat Romaktet 2. Svečanim otvaranjem ambulante porodične medicine u Tešenskoj mjesnoj zajednici Miljanovci-Lončari, u što su općina i Dom zdravlja uložili 230.000 maraka, zvanično je završen projekt izgradnje i adaptacije objekta porodične medicine na području općine Tešanj. Na ovaj način zdravstvena zaštita je učinjena dostupnijom za 1100 stanovnika ove mjesne zajednice. Najviše koristi od novo izgrađenog objekta imat će 320 domaćinstava sa više od 1100 stanovnika mjesne zajednice Miljanovci-Lončari. Ovo je dio sveukupnih nastojanja da se unaprijede uvjeti življenja na selu. Drago mi je evo da smo ovaj projekat priveli kraju, da je on uspješno realizovan, i neki drugi projekti su u toku. Mjesnoj zajednici trenutno se radi projekat kanalizacije. U izgradnju ambulante porodične medicine u ovoj mjesnoj zajednici općina i Dom zdravlja su investirali 230.000 maraka. Sa ovim projektom je zaokružen proces obnove, rekonstrukcije i izgradnje objekata područne medicine. Dakle, od danas funkcioniše 9 savremenih objekata. Istovremeno Dom zdravlja svojim sredstvima vlastitim radi adaptaciju nekih drugih ambulanti. Tako ove godine je urađena adaptacija ambulante u Tešanjci, ambulante u Šijama, ambulanti porodične medicine u samom Tešnju, te se planira do kraja godine adaptacija krova ambulante u Kaloševću. U posljednje 3 godine je u rekonstrukciju i izgradnju ambulanti porodične medicine u Piljužićima, Miljanovcima i u ovoj mjesnoj zajednici investirano 610.000 maraka. Općina je osigurala 2/3 sredstava, a ostatak Dom zdravlja. Uprkos zavidnim rezultatima koje je postiglo udruženje Neuron na području mentalnog zdravlja, nedostajale su im prostorije. To im je omogućilo Federalno ministarstvo raseljenih i izbjeglih, te se sada mogu posvetiti sve većoj potrebi za socijalnom i mentalnom pomoći.
Odžački centar za mentalno zdravlje uz pomoć udruge Neuron postiže dobre rezultate u pružanju pomoći onima kojima je ta vrsta potpore potrebna. Dodamo li ovome i da odnedavno imaju vlastite prostorije zahvaljujući pomoći federalnog ministarstva, usluga je kompletirana. Ovo nam je malta ne druga kuća. Družimo se, radimo, zajedno surađujemo. Kome treba pomoć, izlazimo jednim drugim u pomoć. Da nema te udruge, ja ne znam stvarno što bi bilo sa ovih članova. Od federalnog ministarstva raseljenih lica odobreno vrijednosti 40.000 maraka. Prostor je renoviran, jako je lijepo uređen. Anil Dajanović je diplomirani politolog koji je, zahvaljujući pomoći centra i udruge, uspio uz svoje bolesti završiti fakultet. Godine iskustva koje sam proveo u radu u grupama u Centru za mentalno zdravlje i u udruženju Neuron su mi u mnogo čemu pomogle da prevaziđem i pomognim sebi u analitičkoj prevenciji bolesti. Iako je potreba za mentalnom pomoći i socijalizacijom sve potrebnija, razumijevanje nadležnih kao da je sve manja. Potreba se povećava kako je korona i sve više ljudi se obraća i psihologu i dolazi u naš centar za mentalno zdravlje. Centar za mentalno zdravlje se jako trudi da bude dostupan i pruži što kvalitetniju i što dostupniju uslugu u lokalnoj zajednici. Zato očekujemo i od lokalne zajednice, naše općine, da imaju razumijevanja. Osim što se u centru može potražiti konkretna pomoć, što se itekako pokazalo u doba pandemije, Centar za mentalno zdravlje Oraše obavještava i šire stanovništvo na što se treba obratiti pozornost ukoliko kod sebe primijete neke atipične reakcije koje su vezane za strah ili promjenu raspoloženja ili neke druge psihičke tegobe kada je u pitanju COVID-19. Udruženje slijepih i slabovidnih osoba u Bužimuku broji 25 članova. Upravo kroz udruženje omogućeno im je razvijanje hobija i sportskih aktivnosti te lakše obavljanje svakodnevnih obaveza. Finansiraju se od donacija i projekata, a da bi udruženje moglo normalno funkcionirati, potrebne su im konkretne stvari, počevši od prostorija. Enesa, mogu li u udruženju biti zadovoljni trenutnim stanjem? Mnogo je problema sa kojima se ova populacija svakodnevno susreće, ali kažu svaki je korak naprijed. S obzirom na to da postoje tek 2 godine, više nego zadovoljni su svojim rezultatima, ali kažu na tome nećemo stati. Nijaz Velađić je ratni vojni invalid i predsjednik udruženja slijepih i slabovidnih osoba. Bavi se sportom i svojim primjerom animira i ostale članove da budu aktivni. Zahvaljujući donaciji, udruženje je dobilo 2 vrijedna govorna pikada. Dobro će im doći s obzirom na to da je 2018. godine osnovana Bužinska pikado ekipa koja je već osvajala nagrade na međunarodnim takmičenjima i turnirima. Ja sam jedan duži period u tom sportu i ono za sebe mogu lično reći da sam bio 4 puta međunarodni prvak u govornom pikadu i 4 puta prvak federacije kao pojedinac. Udruženje se financira od donacija i projekata, a zahvaljujući donatorima iz cijelog svijeta uspjeli su da nabave opremu, odnosno pomagala za slijepe. Od štapa, sata, topomjera, tlakomjera, a jedno udruženje im je obećalo osigurati govorne tlakomjere. Obezbijedili smo aparate za mjerenje šećera, šećerašma, obezbijedili smo čitača knjiga ovima članove koji su tražili čitača knjiga i kupljeno je 14 pametnih mobitela, znači koji se mogu ili su već instalirani. Velađić kaže da su jednom prilikom posjetili udruženje slijepih u Klagenfurtu i samo mogu sanjati o uvjetima koje to austrijsko udruženje ima. Oni imaju primanja, pravo na ortopedska pomagala i ne zavise od donatora. Prošlo druženje kada je bilo, tad sam bila samo 2 mjeseca člana ovog kluba gdje sam dobila pomagala, telefon, toplomjer, sat, štap, naočale koje mi zaista mnogo znači i koje mi je, presretna sam zbog toga. Druženjem i uz pomoć pomagala mogu se uključiti u više sportskih aktivnosti. Nadaju se i pomoći sa općinskog, kantonalnog i državnog nivoa vlasti te sličnih udruženja slijepih i slabovidnih osoba. Iz Unsko-sanskog kantona za danas toliko. Doviđenja. Enesa, hvala i doviđenja. Mi u nastavku govorimo o filmskim ostvarenjima.
Bosansko-hercegovačka premijera regionalnog hit filma Miloša Avramovića Južni vetar 2 Ubrzanje upriličena je prije nekoliko dana na otvaranju 10. jubilarnog Tuzla Film Festivala. Svojevrsni nastavak priče o automobilskoj mafiji u srbijanskom podzemlju i njihovim životima donosi izvrsna i dobro uigrana filmska ekipa. I dok publika očekuje 8. novembar i prikazivanje ovog filmskog ostvarenja u kinima, naša ekipa je razgovarala sa jednim od glumaca, Miodragom Radojićem. Spreman? Dobrodošli u program Federalne televizije. Hvala, bolje vas našao. Bosansko-hercegovačka premijera, koliko u ovim trenucima, odnosno sada onima koji nisu gledali film, možete otkriti koliko se drugi dio razlikuje od onoga prvog? Pa razlikuje se zaista dosta, pre svega po drugačijoj formi koju sam film ima i generalno naša ideja nije bila da pravimo, kako bih rekao, kopiju nastavka, odnosno prvog dela u obliku nastavka, nego da ipak to bude jedan nezavistan film. Čak mislim, naravno da je onaj koji je gledao prvi deo, mnogo će, jednostavno, poznaje te junake i bit će mu lakše da odmah uhvati priču. Ali mislim da čak smo uspeli to, da čak sam i dobio takve komentare na drugim nekim mestima, da i ljudi koji nisu gledali prvi deo mogu da gledaju ovaj film kao jednu nezavisnu formu. Baća je sa jedne strane šaljiviđe, a sa druge strane je s one strane zakona, barem u prvom dijelu, je li tako ostalo i u drugom? Jeste, i tako je ostalo i u drugom. Čak u ovom drugom delu filma, na neki način, pošto je ovo žanrovski film, moj junak ima i neku vrstu, kako bi rekli Amerikanci, comic relief momenta. S obzirom da film prati dosta drame u njemu, a Baćin lik na neki način olakša cijelu situaciju, da možda malo čak i publika prodiše, da se nasmeje, pa onda nastavimo dalje, da još više ubrzamo. Film Južni vetar 2 Ubrzanje sniman u specifičnim uslovima zbog pandemije koronavirusa, sa kojom se nažalost dalje svi borimo. Koliko je to bilo teško? A naravno da je mnogo teže nego raditi u normalnim uslovima. Prosto bilo je onih tako mera koje su bile na snazi, koje su dalje na snazi, neke, pa evo moram da izrazim i ne žaljenje, nego jednostavno da primetim koliko je ovaj festival sada trenutno u odnosu na prvi put kad sam ja bio, koliko je jednostavno drugačije. Naravno da je to potrebno. To je bilo prije 2 godine. Tako je, da, naravno da je, u stvari 3, ja mislim, ali recimo, tako da hoću kažem, naravno da je to potrebno sad, zato što ceo svet se zadesi u takvoj jednoj užasnoj situaciji, ali mi smo imali jednu sreću da smo veći deo filma snimali u ruralnim predelima i snimali smo bili smo stacionirani u jednom malom gradiću Knjaževcu u Srbiji, a snimali smo oko Knjaževca u nekim selima, kanjonima, vidjet ćete i u filmu koje su to lokacije, tako da u tom smislu smo ipak bili bezbedniji nego da smo bili u gradu. BH ljubiteljima filmske umjetnosti, poznati ste i po ulozi Zorana u seriji Ubice moga oca. Inače, kako je bilo pripremati se za ta dva lika ukoliko pravimo paralelu? Pa znate, ja u suštini ne pravim nikada paralelu. Ja kada igram jednu ulogu, posvećen sam njoj u tom momentu kada je stvaram. Tako da to su totalno dva različita karaktera, dve različite uloge, različiti, jednostavno čak i po formi, je tako, dobro, u ovom slučaju ovo je film, ono je serija, naravno radio sam ja i seriju Južni vetar, pa onda drugačije pristupati kad imate kontinuitet lika, ali jednostavno svaka uloga ima nešto svoje i suština jeste u tome da glumac iz sebe nađe, da pronađe zapravo lika u sebi. I mislim da je to neki metod koji je za mene barem najprirodniji i organski. Koliko ste zadovoljni poslom kojim se bavite? Pa za sada sam zadovoljan i zahvaljujem se Bogu što mogu da živim od svog posla. Nažalost, dešava se da mnoge moje kolege moraju da rade sporedne poslove, tako da ja sam za sad zadovoljan. Prošle godine, krajem prošle godine ostvarili ste se i ulozi oca. Koliko je to promijenilo vaš život? Pa dobro, promijenilo je sigurno u nekim segmentima. Jednostavno, više niste vi najbitniji, niste glavni u svom životu, im postoji još neko. Tako da određene navike moraju da se promene, ali mislim da je to sve zaista zapravo promena na pozitivno i na bolje.
Tako da sam srećan zbog toga i voleo bih da nestanem samo na jednom detetu. Hvala vam i puno sreće u daljem radu. Hvala vam. Na današnji dan prije 18 godina preminuo je Alija Izetbegović, prvi predsjednik međunarodno priznate države Republike Bosne i Hercegovine. Bosnu i Hercegovinu je vodio u odbrani od agresora i potpisnik je Dejtonskog sporazuma. Posle rata nastavio je svoj politički angažman u predsjedništvu kao prvi čovjek, ali se 2000-te povukao iz zdravstvenih razloga. Brojne delegacije položile su cvijeće na šehidskom mezari Kovači, gdje je Izetbegović i ukopan. Danas se sjećamo, odajemo poštovanje i iskazujemo zahvalnost rahmetli predsjedniku za sve ono što je radio za Bosnu i Hercegovinu. Zadužio je Bosnu i Hercegovinu svojim dijelom za sva vremena. Alija Izetbegović je najznačajnija ličnost u modernoj historiji Bosne i Hercegovine. Bio je na čelu Bosne i Hercegovine, onda kada je Bosna i Hercegovina bila najteže u njenoj historiji, dakle u vremenu kada se Bosna i Hercegovina borila i izborila za svoju nezavisnost. Danas smo imali jednu spontanu reakciju ljudi i naroda. Ja se ne sjećam da su ikad u ovome broju došli na dan obilježavanja preseljenja, ali Izetbegovića je to jedna spontana poruka kod naroda. Tako da je dobro što je to tako. Imamo jednu jako emociju koju mi političari trebamo kontrolirati. Mobilnost studenata, stipendiranja i mogućnosti profesionalnog usavršavanja imperativi su bolonjskog obrazovnog procesa. Tim povodom otvoren je 11. po redu sajam stipendija. Sajam su organizirali Služba za međunarodnu saradnju Univerziteta u Sarajevu i Francuske ambasade u našoj zemlji. Služba za međunarodnu saradnju Univerziteta u Sarajevu okuplja i promoviše programe stipendiranja za studente i nastavno osoblje u Bosni i Hercegovini i u inostranstvu. Sajam stipendija je način na koji domaće i međunarodne institucije predstavljaju različite oblike financijske podrške za obrazovanje BH građana. Sajam stipendija je jedna divna mogućnost za studente da odu na takozvane kratkotrajne razmjene, nakon čega oni obogate svoje obrazovanje. Sretna strana je da Univerzitet u Sarajevu daje dovoljno kvalitetan osnov studentima da mogu da se uključe u sve te procese bez obzira na koji dio svijeta odlaze. Iz organizacije tvrde da su, za razliku od prošlogodišnje pandemijske neizvjesnosti funkcionisanja studentskih razmjena, ove godine stvari posložene. Za sada nastava ide normalnim tokom i sve one predviđene aktivnosti vezane za dolazak stranih studenta za sad se zaista odvijaju bez problema. Ove godine izlagači iz 35 zemalja širom svijeta predstavljaju se srednjoškolcima, studentima dodiplomskih, diplomskih i doktorskih studija te nastavnom osoblju. Za dvodnevni program sajma zainteresovani učesnici mogu se prijaviti putem linka na web stranici Univerziteta u Sarajevu, nakon čega će, ovisno o vlastitim interesima, biti raspoređeni u online prostorije i razgovarati direktno sa ponuđačima stipendija. To je jedno od najboljih iskustava u mom životu. Dakle, upoznao sam nove ljude, živio sam sam pola godine u drugom gradu. To je odličan način da steknete neku vrstu nezavisnosti i vještine koje su vam potrebne za samostalan život. Iz službe naglašavaju važnost mobilnosti studenata, koja otvara ne samo kulturološka iskustva i spoznaje, već i uvid u funkcionisanje obrazovnih sistema širom svijeta, kao i mogućnost cjeloživotnog obrazovanja koje bolonjski proces propagira. Ko je izvan granica Bosne i Hercegovine odgovoran za krizu unutar zemlje? Kakav je odnos Njemačke i cijele Evropske unije prema našoj zemlji? Da li će ko i kakve poteze povući s ciljem stabilizacije krize? U rezimeu razgovaramo sa Zijadom Bećirevićem. Jasmina? Tako je, Anele. Dobar dan tebi i našim gledateljima. Dakle, ko je odgovoran, ko je kriv i ko može riješiti ovu situaciju, a da nije neko iz Bosne i Hercegovine i šta je budućnost ove zemlje u nastavku emisije nakon sljedećeg priloga? Upravo tako. Općina Kakanj izdvojila je 50.000 maraka za renoviranje eko kuće na Ponijerima koju su kupili prošle godine. Osnovni cilj bio je omogućiti svojim sugrađanima, ali i ostalim gostima koji nemaju vikendice na Ponijerima, da duže borave na čistom zraku koristeći veliki potencijal ove planine. Prethodno su uložili značajna sredstva u putnu infrastrukturu, rasvjetu i pripremu staze za skijanje.
Planina Ponijeri na nadmorskoj visini od 1100 metara najatraktivnija je turistička lokacija u Zeničko-Dobojskom kantonu i jedino skijalište. Nakon što je prethodnih godina urađena rasvjeta, staza za skijanje i sankanje te pripremljen adekvatan parking prostor, ove godine općina Kakanj i javna ustanova Kulturno-sportski centar Kakanj kupili su ratrak, odnosno mašinu za tabanje snijega. Ono što smo zamislili kao viziju i to ćemo kroz strategiju našu da uradimo u naredni 5 do 10 godina, da se ovdje uradi znači i sjedišnica, trosije, da se prošire znači skijaške ove staze. Ali i to ćemo ako bude riješiti jer ovo je za našu djecu, za naše građane i za kraju krajeva za sve građane Zeničko-Dobojskog kantona. Ponijere zovu i zračnom banjom, pa je za bijeg iz zagađenih gradova, naročito u zimskom periodu, spas. Do sada je nedostajalo adekvatno mjesto sa kapacitetom za duži boravak na planini, naročito djece iz sportskih klubova. Uz podršku općine Kakanj, prošle godine je kupljen stari devastirani objekat na tri sprata, u okviru kojeg će se nalaziti i restoran. Ovaj objekat je kupljen na tri rate, jedna je plaćena prošle godine, jedna je plaćena ove godine, otprilike 150.000 konvertibilnih maraka je jedna rata. Ima još jednu koju ćemo implementirati sljedeće godine. Opredijelili smo sad 50.000 konvertibilnih maraka za ove radove koji su delegirali iz javne ustanove Kulturno-sportski centar i oni idu svojim tokom, jer cilj je da stavimo funkciju ovaj naravno objekat. Prva faza projekta koja se odnosi na vanjsku rekonstrukciju trebala bi biti završena do kraja novembra. Ti radovi su znači sa donje strane objekta onaj građevinski baš onaj da onaj u funkciji praktično poboljšanja kvaliteta onaj ovog samog objekta plus ima rekonstrukcije krova, vanjskog uređenja, popločanje. Vrlo je važno da ovaj objekat ovo i sljedeću godinu u potpunosti zatvorimo i zaokružimo i adaptiramo da bi mogli ovo sve što ste rekli i primiti ljude da mogu da prenoće kod nas, jer mi ovdje imamo tri sprata i imamo ovaj apartmane koji će biti opremljeni. Ski centar od Kaknja je udaljen 20 minuta. Put je u potpunosti asfaltiran, a zaduženi zato nastoje da prije prvog snijega poprave nastala oštećenja. S obzirom na to da je ovo regionalni put koji do Kraljeve Sutjeske preko Ponijera vodi do Zavidovića, cilj je asfaltirati i drugu dionicu i time rasteretiti saobraćaj. Ali ono što raduje jeste u stvari činjenica i odluka vlade Zeničko-Dobojskog kantona i resornog ministarstva za promet komunikacije da će u narednom periodu već ove i sljedeće godine uložiti značajne sredstva, mislim da je otprilike 500.000 konvertibilnih maraka u pitanju, da asfaltiramo i ovu dionicu koja nije asfaltirana na ovom regionalnom putu. Podrškom i ulaganjem s viših nivoa vlasti Ponijeri bi mogli postati zanimljiva turistička atrakcija i tokom ostalih godišnjih doba, jer je ovo planina bogata pećinama i jamama, stazama za trčanje i sportskim terenima. Poštovani gledatelji, pratite Rezime. Gost današnjeg izdanja Zijad Bećirović, direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane. Gospodine Bećiroviću, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu za učešće u emisiji. Dakle, tema je svakako kriza unutar Bosne i Hercegovine, politička kriza koja povlači za sobom razne posljedice, pa postaje i svaka druga kriza. Znamo ko je otprilike odgovoran ako govorimo o političarima unutar Bosne i Hercegovine. Ali možemo li eventualnog krivca za trenutno stanje tražiti van granica naše zemlje? Naravno da možemo, jer Dejtonski sporazum obavezuje aktere, znači ključne države, prije svega Sjedinjene Američke Države i Evropsku uniju, da brinu na neki način o Bosni i Hercegovini, jer je put Bosne i Hercegovine euroatlantski zacrtan u Dejtonskom sporazumu. Kasnije to dodatno i zakonima, znači odbrani Bosne i Hercegovine, članstvo u NATO i članstvo u Evropskoj uniji su strateški ciljevi države, tako da postoji formalno pravna dokumenta. Ali situacija u Bosni i Hercegovini nije posljedica unutrašnjopolitičkih događanja. Čak ni Inckov zakon, znači o zabrani negiranja genocida, o poštivanju pravosnažnih presuda, presuđenima za ratne zločine, nije razlog za ovakvu reakciju Milorada Dodika i ekipe oko njega. Iz razloga što su već i po postojećim zakonima je bilo zabranjeno negirati genocid, a ne priznati međunarodne presude, ali događaj u susjedstvu Bosne i Hercegovine, to je prije svega ulazak u završnu fazu dijaloga između zvaničnog Beograda i Prištine. I upravo sve što se dešava stvari u tome da bi Bosna i Hercegovina, odnosno jedan njen dio, bio element za potkusurivanje u konačnom dogovoru između Prištine i Beograda.
Ne može biti. Normalno da ne može biti. Bosna i Hercegovina je nezavisna država. Radi se o dijalogu između Beograda i Prištine. Oni to moraju da riješe posredstvom Evropske unije uz snažnu podršku Sjedinjenih američkih država. Ali jedan dio krugova koji želi destabilizirati region preko Milorada Dodika, mi znamo dobro s kim se on nalazi, ko su kuriri u svim tim njegovim tim aktivnostima, gdje ima podršku, tako da oni pokušavaju destabilizirati Bosnu i Hercegovinu, dovesti atmosferu do usijanja, kako bi tada se oni ponudili kao jedan element u konačnom dogovoru da bi se ponovo vršilo podkusurivanje na račun Bosne i Hercegovine. Arhitektura granica je završena proglašenjem nezavisnosti Kosova 2008. godine, tako da jednostavno tu nema nikakvih priča kada je u pitanju granice. Ali je ovo izazov, ali ovo izazov u stvari za međunarodnu zajednicu po doktrini šoka. Znači, krupne stvari se mogu samo napraviti kada dođe do usijanja situacije. Ja mislim da ovo na neki način treba se zahvaliti samo Miloradu Dodiku što je doveo, jer će on isprovocirati međunarodnu intervenciju da konačno se pokrenu stvari u Bosni i Hercegovini nabolje, jer ljudi u Bosni i Hercegovini ne žele rat, ne žele konflikt, ne žele sukobe. Oni žele da žive bolje i da žive kao što živi sav normalan svijet, da se zaustavi ovaj trend masovnog iseljavanja, da ljudi imaju dobre poslove, da mogu otići na odmor, da mogu školovati svoju djecu. To su sve potrebe koje ima svaki normalan čovjek. I te želje i tu želju i nadu za normalnost ću želi da ubije Milorad Dodik sa svojom politikom i upravo dovođenjem ove situacije do usijanja, ali mu to sasvim sigurno neće proći. Izbor domaćih aktera, znači ljudi koji vode ovu zemlju i međunarodnog faktora, prije svega Sjedinjenih američkih država. Mi moramo znati... O međunarodnom faktoru ćemo svakako detaljnije nešto kasnije. Ali ja sam rekao, znači, unutrašnji politički faktor. Ovdje se često govori da možda Bošnjaci su samo za Bosnu i Hercegovinu. Mi moramo ovdje znati, u ključnim momentima, barem u zadnjih 30 godina, ljudi koji nisu Bošnjaci su stali u odbranu zemlje. Bogić Bogićević na raspadu SFRJ odigrao ključnu ulogu. Kasnije akademik Mirko Pejanović, Tatjana Ljujić Mijatović, Miro Lazović ili, ne znam, iz redova hrvatskog naroda, Stjepan Kljujić, Ivo Komšić, sada Željko Komšić. Tako da Bosna i Hercegovina ima svojih patriota što se toga tiče. Tako da ne smijemo pojednostavljati stvari. Većina ljudi želi normalan život i vole ovu svoju zemlju, Bosnu i Hercegovinu, i naravno da žele živjeti u susjedstvu, imati normalne odnose i sa svojim susjedima, kao što žele i u privatnom životu da imaju dobre odnose sa susjedima. To je jedna normalnost koja je uvijek krasila Bosnu i Hercegovinu mnogo više nego možda druge zemlje regiona. Dakle, u odgovoru na prvo pitanje ste spomenuli taj dijalog Beograda i Prištine kao nešto što je u stvari uzrok ili povod svih ovih dešavanja. Da li se u tome krije odgovor na to zašto predsjednik Srbije Aleksandar Vučić šuti u ovoj situaciji? Šta će Vučić sljedeće uraditi? Može li on zaustaviti Dodika? Na jedan način može, ali mi moramo znati da je Milorad Dodik razvio direktnu komunikaciju sa Moskvom. On čak može praviti probleme i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, jer ima konekcije s određenim krugovima u Beogradu koji rade neposredno protiv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Čisto sumnjam da bi predsjednik Srbije podržavao aktivnosti, prije svega, znači, moramo znati da je Srbija sad u jednom ekonomskom usponu. Preko 70.000 radnih mjesta je osigurala su njemačke investicije. Da ne govorimo na drugim područjima, ja ne vjerujem da bi on to rizikovao zbog Milorada Dodika ili bilo koga drugoga, a dobro je upućen čovjek i on zna da u međunarodnim odnosima, znači, nema nikakvog afiniteta da bi nastale neke nove države. Pa to se vidjelo na primjeru Katalonije. Imate 61 člana Venecijanske komisije, znači to su ugledni pravnici koji delegiraju države, ni jedan nije za nezavisnost Katalonije. Imali ste referendum u Kurdistanu. Niko nije bio za nezavisnost Kurdistana posle referenduma. Imate još jedan paradoks, čak je Milorad Dodik na pokretu nesvrstanih u Beogradu sastao se sa Fuadom Huseinom. To je ministar vanjskih poslova Iraka koji je bio najveći zagovornik nezavisnosti Kurdistana. On je čak rekao da nikada neće više u životu izgovoriti riječ Irak. I postao je ministar vanjskih poslova Iraka i njemu su sada puna usta Iraka. Znači u njegovom rečniku i njegovom djelovanju. Tako da to se može desiti sa samom Miloradom Dodikom, jer postoji u filozofiji jedan princip. Sve što se dovoljno razvije počinje samo sebe negirati. Mislim da Milorad Dodik sam sebe negira u ovom slučaju.
Dosad se je činilo da gospodin Vučić ima popriličan utjecaj na Milorada Dodika, pa i ostale lidere političkih stranaka iz Republike Srpske. Zato vas i pitam. Međutim, vi kažete da ipak tu su neki veći igrači još u igri. Dakle, spomenuli ste Rusiju. Ima li Milorad Dodik podršku iz Rusije? Ima. On ima tu podršku, pogotovo onih snaga koje žele destrukciju, znači, regiona. I Rusije je jasno da se ne može, znači, Bosna i Hercegovina, znači, da nestane kao država. Ona je isto među prvima to priznala. Ona je ozbiljna država, znači, stalna članica Vijeća sigurnosti, ali je Bosna i Hercegovina odlična za konfrontaciju velikih sila, pogotovo da pravi probleme Evropskoj uniji. I vi znate kakvi su odnosi sa Evropskom unijom, kakvi su odnosi Rusije sa NATO-om, povlači se i diplomatska misija. I oni su i da kontrira američkim interesima i Bosna i Hercegovina. Odlična, pogotovo Milorad Dodik, kao čovjek koji je spreman i preuzeti ulogu destruktivca, tako da u tom kontekstu to odgovara. Vi dobro znate, ni Crna Gora, recimo, ne bi postala nezavisna država da ne bilo saglasnosti Rusije, da ne bilo i saglasnosti Srbije i uloge Srpske pravoslavne crkve. Čak i tad i pokojni mitropolit Amfilohije, znači, bio uz Mila Đukanovića nezavisnost Crne Gore. Tako u tim globalnim odnosima zna se sistem vrijednosti, ali lijepo imate ovako jednog slobodnog igrača kojeg uvijek možete angažirati da pravi probleme drugima i to je odlična situacija sa ruskog stajališta. Međutim, Milorad Dodik mora znati za posljedice. Dobro znamo kako je završio Momčilo Krajišnik, koji je bio predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, šta čeka Nedeljka Čubrilovića ukoliko krene sa tim aktivnostima. Zna se kako je završio politički čelnik Radovan Karadžić. To mora znati Milorad Dodik i mnogi drugi. Pogotovo sada situacija u 21. vijeku gdje se sve manje više procesuira i nema nedodirljivi, pogotovo jer posle rata u Bosni i Hercegovini, znači, prvi put u istoriji modernog svijeta jedan predsjednik države procesuiran, to je bio tadašnji predsjednik Srbije Slobodan Milošević i Savezne Republike Jugoslavije, tako da nema tu nedodirljivih i uvijek se pronađe odgovarajuće rješenje za sve one koji prave probleme, pogotovo što nema nikakvih aduta da može bilo koga čime uslovljavati, čak Federacija Bosne i Hercegovine preko uprave za indirektno oporezivanje sa više od 800 miliona konvertibilnih maraka, znači, finansira i Republiku Srpsku, ali njemu sada dolaze na otplatu jedni krediti, znači, vrlo veliki krediti sa velikim iznosima, tako da on mora praviti frku i zbog sebe, i zbog unutrašnje političke situacije, i kako pokušava sebe da spasi, on u stvari sve više sebe gura u jedan ponor, jednu bezizlaznu situaciju i na kraju mislim da i Srbija će dignuti ruke od njega, a čim Srbija digne ruke od njega, mislim da tad ni Rusija neće imati, njihovo angažiranje neće imati nekog posebnog smisla u Bosni i Hercegovini, barem što se tiče angažmana Milorada Dodika. Dakle, nekako na Bosni i Hercegovini se dešava taj sraz titana, je li međunarodna zajednica, Zapad, Evropska unija, SAD s jedne strane i Rusija sa druge strane. Gdje je u svemu tome Njemačka, recimo? Njemačka kao ključna zemlja Evropske unije, u savezništvu sa Sjedinjenim Američkim Državama, ona je preuzela veći dio poslova u ime Sjedinjenih Američkih Država u vezi sređivanja situacije na Zapadnom Balkanu. To nije samo preko visokog predstavnika Kristijana Šmita u Bosni i Hercegovini, nego na druge razne načine. Vi dobro znate, ovih dana je bio, mislim, u Sarajevu i zastupnik u Bundestagu, čovjek koji je izvjestilac Bundestaga za jugoistočnu Evropu, Josip Juratović. On nije slučajno u Bosni i Hercegovini, vidjeli ste da je posjetio i visokog predstavnika i visokosudsko tužilačko vijeće, sastao se sa parlamentarcima, tako da su to znakovi, znači, da Njemačka djeluje na terenu, ali puno više je tih dešavanja u pozadini. I često su novinari nezadovoljni zato što ne mogu da dobiju informacije šta se tu dešava. Ni OHR-a, ni nekih drugih isto tako važnih adresa, zato što su u pozadini dešava, jer velike sile i oni koji su moćni, oni nisu nervozni. Oni mogu svaki problem riješiti. Nemoće pokazuju kroz svoju nervozu oni koji nemaju ništa, koji ničim ne mogu da ni na što utiču, i to je upravo Milorad Dodik. On nema apsolutno šta tražiti, niti može šta kome ponuditi, jer on je zavisan. Evo, rekli smo, samo federacija ga finansira. Mene to baš iznenađuje da ni tužilaštvo nije pokrenulo, znači, sudske postupke protiv onih koji su to dozvolili. A zna se koje ime federacije predstavlja u upravnom vijeću, u upravnom odboru Uprave za indirektno oporezivanje, to je Jelka Milićević, ministrica financija i vicepremijerka, znači, u vladi federacije. I da ne govorimo na druge načine, tako da jednostavno ekonomski tokovi u Federaciji Bosne i Hercegovine su negdje oko 72%, u Republici Srpskoj
22 do 24% i Brčko distrikt 2%. I to sve govori u kakvoj situaciji se Milorad Dodik nalazi. Da, zaista, kada se uzmu svi parametri, to i nema baš previše smisla. No, on insistira na toj priči i evo i biće organizirana ta sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, pa vidjet ćemo šta će biti, kako će se opozicija ponašati. Ono što zanima medije kao ljude koji predstavljaju građane ove države i zašto smo mi, kažete, malo nervozni jer nemamo informacije, zato što to zanima sve ljude. Zašto se ništa do sad ne poduzima? Šta čeka međunarodna zajednica? Šta čeka visoki predstavnik? Šta čeka Njemačka? Šta čekaju Sjedinjene Američke Države? Možda se stvara utisak da se ništa ne dešava. Ja ću samo spomenuti primjer, recimo, Banjalučkog aerodroma. Banjalučki aerodrom ima toliko putnika, možda autobuska stanica u Šipovu ima više godišnje putnika nego taj aerodrom. Znači, velike sile vam ne dozvole, da ne odobravaju leteve, ne odobravaju otvoreno nebo. Ima raznih aktivnosti gdje vas jednostavno uguše. Kao što Indijanci stave vam sirovu kožu oko vrata i stave vas na sunce i vi polako umirete. E tako neposlušnjima rade velike sile. I oni uopšte nisu nervozni, a vi se osjećate poprilično neugodno. Dakle, u toku su određene sankcije međunarodne zajednice prema Republici Srpskoj, prema Miloradu Dodiku? Pa mislim da je Republika Srpska sankcionirana time što ima Milorada Dodika koji vodi, koji je u stvari pretvorio Republiku Srpsku društvo jednog lica. Ali tamo ima zdravih, normalnih ljudi koji se tome suprotstavljaju, ali on na neki način preuzeo sve funkcije u institucijama sistema i ono vlada sistemom. To je nesporno. Ali taj sistem se polako raspada, znači to su pokazali izbori u Banja Luci, u Modrići, u Bijeljini. Mislim da će to sada pokazati izbori, prijevremeni izbori za grad Prijedor. Tako da ta njegova pozicija sve je labavija, ali pokazuje se da ni Srbija nije više onaj podržavalac njegove politike i njegovog djelovanja. To se vidi zato što se često sastaju, znači, i zvaničnici iz opozicije sa zvaničnicima Srbije, pa i samim predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Tako da tu situacija nije crno-bijela, ona je puno kompleksnija, ali situacija kako se približavaju izbori i kako su započete promjene. Znači, u Sjevernoj Makedoniji pa je pao režim Hašima Tačija, pa niko nije vjerovao da će Hašim Tači završiti u zatvoru sa tom svojom ekipom ili Kadri Veseli. Nikom nije mislio da će past Milo Đukanović, odnosno njegova stranka neće više biti vladajuća u Crnoj Gori. Tako mnogi ili neki ne vjeruju da će doći do promjena u Bosni i Hercegovini. Sasvim sigurno će doći do tih promjena, mada se one možda u ovom trenutku čine nemogući, one su moguće, one će doći i upravo na redu je Bosna i Hercegovina, posle slijeda tih događaja koje sam nabrao, a to su sve pozitivni događaj, prije svega za građane tih zemalja, a i za sam region u cjelini. Region jeste poprilično nemiran u posljednje vrijeme. Dakle, evo i sami ste nabrojali Kosovo, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, pa evo i Bosna i Hercegovina. Što radi Evropska unija? Kakav je odnos Evropske unije prema ovoj regiji? Pa evo konkretno prema Bosni i Hercegovini od proširenja nema ništa, barem za sad. Poprilično nepošten odnos prema Bosni i Hercegovini, pogotovo zna se, znači ona ima hipoteke, znači u zadnjih 30 godina prema samoj Bosni i Hercegovini, iz akta nečinjenja, ali imamo i situaciju u Evropskoj uniji, jednom dijelu njemačke politike, prije svega kancelarke Merkel, recimo u Bugarskoj. Ona je prije 12 godina osnovala GERB, to je građanski pokret za Evropsku Bugarsku. To je premijera Bojka Borisova. Nikad nije vjerovao da će Bojko Borisov izgubiti izbore, da neće moći formirati vlade. A i to se desilo. Kao što će se desiti situacija da ova tri čelnika u Bosni i Hercegovini i takve politike budu poražene. Ali problem što je njemačka kancelarka, znači bila politički zaštitnik, znači politički kum Bojka Borisova, potrošeno je ogromno novca u Bugarskoj, a Bugarska uplati u budžet Evropske unije negdje oko 400 miliona eura, a dobije 3 milijarde. I ona tim novcem, znači, neracionalno koristi, nenamjenski, blokira proces proširenja. To nije samo proces blokiranja procesa proširenja Sjeverne Makedonije. To je proces blokiranja, proces blokada procesa proširenja i Srbije, i Crne Gore, i Bosne i Hercegovine, i Albanije, i drugih država. Tako da, što se tiče Evropske unije, ja se iskreno nadam da će nova tužiteljica Laura Kovesi iz Rumunije, koja je preuzela Evropsko tužilaštvo, znači povesti istrage, mislim da se rade već te istrage, gdje je potrošen novac poreskih obveznika, kao što je recimo uzaludno potrošeno preko 2 milijarde novca evropskih obveznika na Kosovu.
Situacija sa Bosnom i Hercegovinom je slična s tim da Evropska unija zahtijeva od Bosne i Hercegovine 14 kriterija. Tih 14 kriterija ne mogu mnoge zemlje članice Evropske unije ispuniti. I ona daje te kriterije znajući kakva je unutrašnja politička situacija u Bosni i Hercegovini, kakav je odnos susjeda, a i kakav je njen odnos do Bosne i Hercegovine. I onda se ponovo svi vrtimo u jednom začaranom krugu, nikako da krenemo naprijed. Nemoguće je krenuti s takvih 14 uvjeta ili mijenjati pravila igre tokom utakmice. To je nemoguće. Ja znamo, Bugarska, Rumunija su intervencijom američke administracije preko noći postale članice Evropske unije, jer američka administracija ima najveći utjecaj na Evropsku narodnu stranku, koja je najbrojnija. Ja se iskreno nadam da neće biti više najbrojnija. Mislim da je to jedan proces, kao što je bilo 2008. 9. 10. kada su se socijaldemokrati i socijalisti diferencirali na neke normalne socijaliste, socijaldemokrate i radikalnu ljevicu. Sada je proces do okviru evropskih konzervativaca dođe do diferencijacije normalnih evropskih konzervativaca, demokršćana i radikalnih desničara kao što je Orban, zemlje Višegradske grupe i slično. Tako da su to pozitivni procesi koji će dovesti do otrežnjenja i samoj Evropskoj uniji. Da, jer zaista i pokazalo se, recimo, kad su bili ključni momenti, Evropska unija da je dobro reagirala iz razloga što Evropska unija i građani Evropske unije od svojih elita žele da zadrže tu komociju, odnosno dobar život. Evropska unija je još uvijek atraktivna, jer imigranti, iz nerazvijenih, siromašnih zemalja, ratom zahvaćeni, još uvijek idu u Evropsku uniju, ne idu u neke druge dijelove svijeta, što govori da je atraktivnost Evropske unije još uvijek važna. I kada govorimo o Uniji sa kritičnog aspekta, govorimo iz razloga da bi ona bila bolja, ne da smo mi protiv Evropske unije, ali uvijek moramo pritiskati na elite, da li su to unutar zemlje ili međunarodni ili okvir Evropske unije, da budu bolje, jer one traže nadzor. Ukoliko izmaknu kontroli, dobijete ovakve lidere, autokrate, kriminalce, mafijaše i sl. Sve su glasnije kritike da u stvari u Evropskoj uniji ne vlada demokratija tih 500 miliona građana, nego da u stvari odlučuju 27 šefova vlada. Pa gdje smo mi u svemu tome i šta mislite da je sljedeći korak? Hoće li biti nešto konkretnije kada govorimo o potezu prema Bosni i Hercegovini u kontekstu ove trenutne naše političke krize? Tu se nešto popravilo u zadnjem mandatu, zato što Evropski parlament preuzeo važnu ulogu i ne može se imenovati Evropska komisija i sastav Evropske komisije bez saglasnosti Evropskog parlamenta, ali najjaču ulogu u Evropskoj uniji ima Evropska administracija. To su birokrate koji ne idu na izbore, niti su izabrani u okviru svojih država, niti su izabrani na evropskim izborima. I oni predstavljaju rak ranu. To je jedan aparat koji je poprilično koruptivan. Čak je prema nekim procjenama u Evropskoj uniji sive ekonomije imate od 250 do 300 milijardi. Veliki je raspon. Ali to je ogromni novac. Recimo, kada uzmemo da je budžet recimo Makedonije 3,5 do 4 milijarde, onda zamislite koliko je sive ekonomije ima ili neoporezovanog novca. Ali u svakom slučaju Bosna i Hercegovina ima simpatije u određenim krugovima Evropske unije, u Evropskom parlamentu, ali da biste vi postakli te simpatije na neke konkretne aktivnosti prema vama i pomoći, moraju i domaće strukture biti osposobljene, pokazati interesi i biti aktivne što se tiče same aktivnosti unutar Evropske unije, jer to je jedan poprilično komplikovan mehanizam. 27 država, treba svakoga ubijediti, razgovarati, treba vremena, treba sredstava, ali prije svega treba imati školovane diplomate koji znaju svoj posao, a ne da turistički idu kao što smo imali primjeri i u Vijeću Evrope i Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope i nekim drugim organizacijama da u stvari odlazak na te sastanke u stvari turističko putovanje. Sljedeće sedmice bi trebalo biti održano saslušanje u Američkom kongresu pod nazivom Angažiranje na Balkanu u okviru pododbora za Evropu. Očekujete li tad možda neke konkretnije poteze najave Sjedinjenih Američkih Država? Dobro, Sjedinjene Američke Države to rade sa Njemačkom. Sada je došlo do izbora, a nova administracija u Berlinu predvode socijaldemokrati, a oni daju naglasak na multilateralizmu, ljudskim pravima, vladavini prava, a isto je i Bidenova administracija rekla da ne možemo žrtvovati demokratiju i ljudska prava na ime nekog prividnog krhkog mira ili neke kratkoročne stabilnosti, tako da su oni vrlo kompatibilni i očekuje se posle formiranja nove vlade, preuzimanja kancelarskog mjesta od strane Olafa Scholza, da krene koordinirana
akcija, a time će napetosti još više rasti, jer svako želi da osigura u ovoj feudalnoj, teokratskoj demokratiji u Bosni i Hercegovini svoje pozicije, a one će biti ugrožene i u stvari apsolutno ne mogu nikako računati da mogu ostati na postojećim pozicijama, iako su neki najavili ili većina njih ponovne kandidature, od toga nema ništa. Hoćemo li imati izbore sljedeće godine u Bosni i Hercegovini? Šta je bliska budućnost u najkraće? Izbori će biti, ali pitanje po kojem zakonu. OSC, znači Organizacija za sigurnost i saradnju u Evropi, ona ne savjetuje državama da u izbornoj godini da se mijenjaju pravila i donosi izborni zakon. A izborna godina je počela već 2. oktobra, ili će izbori biti 2. oktobra iduće godine. Tako da tu ne vidim mogućnost da dođe do promjene izbornog zakona, pogotovo i ako bi bio donesen taj zakon, mora proći kroz rešeto i sito Venecijanske komisije, evropskih institucija, pa na kraju može se uložiti apelacija Evropskom sudu za ljudska prava, tako da je to jedan dugotrajan, mukotrpan proces, nema. Tako da mislim da od toga nema ništa, ali treba raditi da se napravi jedan moderan zakon, a ne zakon koji će nas vratiti 100 godina unazad, znači ponovo u fokusu etnički princip. Etnicitet je važan u Bosni i Hercegovini i previše je naglašen, ali ovdje znači, ne može biti u fokusu etnicitet, mora biti građanin, niti se mogu zloupotrebljavati ta kolektivna prava. Znači, etnicitet se štiti u okviru Doma naroda, Vijeća naroda, ali tačno u određenim situacijama, ukoliko bi bila ugrožena prava, kolektivna prava određene etničke zajednice, ako država normalno funkcionira, to Vijeće naroda, Dom naroda uopšte ne bi imao posla, jer nikome ne bi bila kršena ta kolektivna prava. A sve države koje naglašavaju etnicitet nemaju svoje budućnosti. Jer svijet je globalan, multietnički, znači negdje samo oko 20 država na svijetu su monoetničke. A upravo te razlike, one nas i bogate, ali istovremeno traže od nas da znamo upravljati tim razlikama, menadžirati. I upravo, često navodim primjer, imate recimo jednu državu u Evropi, Albaniju, koja skoro 100% žive Albanci, to je država sa najviše unutrašnjih problema i uopšte problema jedna od najsiromašnijih, a imate multietničke države, pa same Sjedinjene Američke Države su simbol toga, da. To je najuspješnija i super sila. Samo kako se mi znamo odnositi prema toj multietničnosti i da li je u fokusu etnicitet ili u fokusu da organiziramo funkcionalnu državu koja će biti u interesu građana, gdje će biti dovoljno novca u budžetu, gdje neće biti sive ekonomije, kriminala, korupcije na minimumu i kad imate dobar budžet, onda možete sve to isfinansirati. Gospodine Bećiroviću, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas i za naše gledatelje. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan rezime. Hvala na pažnji i povjerenju. Ugodan ostatak dana.